O čemu se ovdje radi? Dakle, očito je da postoji problem oko premoštenja jednog velikog jaza koji uvijek postoji između načelnih postavki koji se pišu u programe političke, politički program skupine, odnosno političke platforme Možemo i je u tom komunalnom sektoru prilično dobar, teško da se može naći nešto čime se ne možemo složiti, međutim problem je to staviti u operativu. I to se uporno ne događa, dakle koji bi mogli biti razlozi da mi danas, evo dva mjeseca nakon što je istekao rok od mjesec dana, odnosno mjesec nakon mjeseca, nemamo niti izvješće koje na koncu bi sastavile gradska tijela, odnosno poduzeća koje se time bave, ali što je najvažnije, nema popisa mjera s kojima on misli izaći iz krize. Da se oni kao platforma Možemo uz obilati vjetar u leđa medija pripremaju već 4 ili više godina za preuzimanje vlasti u gradu Zagrebu, a da sada vidimo da u sve to vrijeme nisu uspjeli pronaći niti 2 ili 3 direktora koji bi mogli kompetentno i bez repova i afera preuzeti hol. Dakle, nisu se pokazali na visini zadatka, nisu pokazali kompetentnost, nisu pokazali ozbiljnost i pali su ovaj ispit.